Nakon dvomjesečne obuke u okviru škole sportova te već tradicionalnog kursa plivanja, na sportsko-rekreativnom centru Olimp u Derventi organizovana je svečana dodjela diploma za preko 150 mališana, među kojima su po prvi put ove godine bila i djeca sa posebnim potrebama te slijepa i slabovida lica. Akademija sportova Olimp u okviru sportsko-rekreativnog centra istoimenog naziva organizovala je besplatnu dvomjesečnu obuku za oko 50 mališana predškolskog uzrasta. Cilj nam je bio da djecu uzrasta od 4 do 6 godina što više okrenemo ka sportu i da kroz te treninge oni polako uče motoričke sposobnosti kao i socijalizaciju sa drugom djecom. Dakle, ti treninzi bili su koncipirani tako da su djeca učila osnove sportova i to 5 sportova: košarke, tenisa, odbojke, fudbala i karatea. Kako se zoveš? Jelena. Koliko imaš godina, Jelena? 4. I? Šta si ovdje naučila u ovoj školi sporta? Tenis, odbojku, karate i plivanje. Jesi ovdje upoznala puno drugara? Vladana. Koliko imaš Vladana godina? 5. Treniram odbojku, tenis i karate. Jesi li dobra ti u tim sportovima? Da. Ja treniram tenis i karate. Kako se zoveš? Anđela. I koliko godina? 5. Kako se zoveš? Ana Mija. Koliko godina imaš? 4. Jel ti lijepo ovdje? Da. Hoćeš nastaviti ovu školu sporta? Hoću. Ove godine dodijeljene su i diplome za uspješno položeni kurs plivanja za preko 100 mališana, na kom su se po prvi put ove godine našli djeca sa posebnim potrebama, njih oko 20-ak, te slijepa i slabovida. Je bilo jako lijepo osmišljeno, djeca su imala svoje trenere, odnosno profesore fizičkog vaspitanja koji su radili s njima individualno. Djeca su bila razvrstana u 3 grupe po težini i obliku invaliditeta. Korisnici naših usluga su imali priliku da učestvuju u školi plivanja. Koliko korisnika je bilo? Mislim da je bilo oko 20 korisnika i da su oni bili obuhvaćeni kao i druga djeca svim aktivnostima koje su vezane za učenje plivanja. Diplome za preko 150 mališana podijelio im je lokalne zajednice zamjenik načelnika Igor Žunić, istakavši da Derventa svakako prednjači u odnosu na ostale opštine kada je sport u pitanju. To dokazuju i značajna financijska sredstva koja se iz lokalnog budžeta izdvajaju za potrebe sporta. Skoro 700.000 maraka opština Derventa ulaže u sport i jedan od važnih projekata je bilo i ova dešavanja tokom ljeta na bazenima i na terenima Olimpa. Ja bi evo sada iskoristio priliku da se zahvalim svim trenerima, sportskim radnicima, Sportskoj akademiji Olimp, što su omogućili da djeca iz Dervente, da kažem, naprave prve korake u sportu i vjerovatno će neko od njih u narednim godinama biti sportista kojim ćemo se ponositi svi iz grada i njegova porodica. Ljeto skoro na izmaku, ali vrlo sadržajno proteklo je na Sportsko-rekreativnom centru Olimpu Derventi. Mnoštvo sportskih i zabavnih aktivnosti bilo nam je na raspolaganju, ali ono na što poseban akcenat stavlja idejni tvorac i kreator cijele priče Andrija Bjelošević su upravo projekti namijenjeni najmlađoj populaciji. Pa otprilike ove godine ulazimo u dinamiku onoga što je planirano da se ovdje dešava. A to je upravo ovakvi projekti za najmlađe uzraste, kao što su škole sportova, uključujući sve ovo, dakle, naše sportove koje ovdje postoje i plivanje. To su ova takmičenja. Evo, vidjeli ste, ove godine su imali takmičenje u Stokovima kao i prošle godine. Igre bez granica su ove godine prvi put održane i nama je cilj i namjera da u budućem periodu bude još više ovdje sadržaja takmičenja u raznim drugim disciplinama. I to je ono počinje da živi onim životom čemu je ovo zapravo i namijenjeno. Hoće li biti još toplog vremena da se okupamo još koji put na Derventskom bazenu, čekaćemo prognoze meteorologa koji ipak kažu da nas čeka topla jesen. Olimp svakako čeka svoje nove polaznike, neke buduće sportiste, plivače, tenisere, a odskora i kuglaše.